بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sunan Tirmizi, još jedan ciklus predavanja po ovoj verziji prevoda knjige 2646 rivajet. Inače ima i druga verzija, do duše nije ta prevedena, opširnija je, samim tim onda i bolja nego ova kod nas, zato što ima i ocjene rivajeta, a i tahriđ, to jeste izvod i tako dalje, i tu je 2514 rivajet. Normalno nije tolika razlika, samo u ovoj našoj nekoliko rivajeta tih fali, otpalo je ili štamparskom greškom ili nekom drugom mahanom, eto to što imao dodataka, ja opet prevedem i spomenem ocjene od učenjaka i tako dalje. I treba još napomenuti da se treba proučavati bar donekle i terminologija dotičnog učenjaka i čiji se knjiga uzima znanje. Naprimjer, hadijska terminologija kod imama Tirmizije je bitna, je vrlo i odlučujuća, kada on kaže za rivajet tako i tako, kada ocjenu, pošto on često spominje i tri riječi, da se zna šta on misli. Kasnije je došlo do pojednostavljenja ili što se kaže do neke standardizacije, pa ono danas se samo kaže sahih ili Hasan, pa se odnosi da je dobar rivajet, što je nešto drugčije kod imama Tirmizije, ali nije da se do toga ne treba znači držat, nego jednostavno treba naučiti terminologiju, ponavljam ponovo, jer se to spominje i u knjigama i gramatike i isto tako i knjigama Teđvida i tako dalje. To bi bila ta kraća napomena, a onda od Hanzale, radijallahu anhu, jednoga od pisara Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a njih je bilo više, oni koji su poznati kako Ibn Džavzi navodi, da su bili i Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i Alija, i Ubej ibn Ka'b, i Zaid ibn Thabit, pogotovo Zaid ibn Thabit, on je najpoznatiji bio i kao hafiz Kur'ana, a i onaj koji je vodio projekat zapisivanja, znači, i za vrijeme prvoga i trećega halife, a bio jedan od pisara Muhammeda s.a.v., a bio i hafiz Kur'ana. Onda Muavija je bio, to isto znamo, ili Ibn Ebi Sufjan, bio je također i Hanzala, Ibn Rabija Esedi, također i Halid Ibn Said, i Eban Ibn Said, i Ala Ibn Al-Hadremi, i Zaid Ibn Muavija, i tako dalje. Onda, da je, znači, Hanzala radijallahu anhu, plačući, prošao pored Ebu Bekra, koji ga upita šta je Hanzala, on reče: Ebu Bekre, Hanzala je voličnjak. Znači, pošto sam kao munafik, hoće da kaže. Budemo, kaže, kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on nas podsjeti na džehennem i džennet, a mi uvjereni, to jeste u to, kao da ih očima gledamo. Kad se vratimo kućama, zabavimo se oko supruga i imanja i mnogo toga zaboravimo. Pa ovdje nije direktno mislio na zaborav, da potpuno zaboravi na džennet ili džehennem, nego jednostavno primijetio je da, znači, opada iman, što je sasvim normalno i do toga mora doći. Samo sve zavisi koliko će da opane ta iman, do koje granice, jel, i koliko dugo čovjeka drži taj nizak nivo imana. Kaže, on reče: tako mi Allaha, i ja isto tako. Znači, Ebu Bekr radijallahu anhu osjetio isto kao i svaki drugi musliman, uključujući i Hanzalu. Kaže: pođimo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Krenu smo, kad ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugleda, reče: šta ti je o Hanzala, ili šta ti je Hanzala? On reče: Hanzala je dvoličnjak. To jeste, reče da je munafik. Drugim riječima, jer on je povezao to padanje mana sa nifakom. Ali u stvari nije tako, jel? Onda ovo kod nas se nekad ne prevodi, ova riječ ja, što znači o, ali trebalo bi se prevesti, nema potrebe da se ne prevede, pošto to kod nas isto postoji, jel? Kao u smislu dozivanja. Pa on reče: Hanzala je dvoličnjak, Allaho poslaniče. Budemo kod tebe, ti nas podsjetiš na džehennem i dženet, i budemo uvjereni, kao da to očima gledamo, kada se vratimo kućama, zabavimo se oko žena i imanja i mnogo toga zaboravimo. Znači, opadanje imana, ne da, ponavljam ponovo, sve to iz memorije izašlo. Ja? Čuvši to, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: kada biste ostali ovakvi kakvi ste kod mene, meleki bi se sa vama rukovali u vašim sjelima, u vašim posteljama i na vašim putevima, nego Hanzala trenutak, trenutak. Pa je ovdje u zagradi prevedeno istine, odnosno prisutnosti, a vamo zahlađenja. Drugim riječima,
trenutak da poraste i trenutak da opane iman. I normalno u prisustvu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem slušati znači objavu direktno iz njegovih usta, normalno tada iman treba da bude na najvećem nivou nego kad nema toga, jel? Posle toga, sasvim je jasno, jel? Kad će porast iman nego tada, a čim se udalji čovjek od toga, normalno da mora da opane, pošto je to poznato učenje iz Kur'ana da iman raste i opada što se tiče običnih ljudi, jel? Učenjaci navode da što se tiče meleka, njima je iman konstantan, pošto oni svakako ne mogu da pogriješe i determinirani su i tako dalje. To je ono iz osobina i svojstva meleka, o tome već imaju posebni ciklusi predavanja, pošto je to od temelja islamskog vjerovanja imana, pa normalno govori se o melekima, to je jedan od tih šest stubova ili temelja, fundamenata i tako dalje. A onda i iman opada, kao što znamo. A što se tiče poslanika, učenjaci spominju da je njihov iman takav da stalno ono raste, ili konstantno. I zato imaju dokazi iz Kur'ana i Suneta. I imam Ebu Isa, odnosno imam Tirmizi, kaže da ovaj hadis hasenu sahih, on je znači tipičan po tome da koristi dvije, a često i tri riječi da opiše ovo. Ovo jeste svakako znači vjerodostojno, imaju i drugim hadijskim zbirkama, između ostaloga kod imama Muslima. Dalje, sljedeći rivajet od Anesa radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neko od vas, to jeste neko neće ili neće od vas niko vjerovati, pa ovaj u zagradi stavlja istinski, sve dotle dok ne bude želio svome bratu ono što želi sebi. Znači neće doći do većega stepena vjerovanja imana, ne da neće nikako vjerovati. Jer kome zafali ovo, nego takav je, znači normalno uzima se kontekst arapskog jezika i značenje, jer vjerovanje ima svoje nivoje, jel? Pa se ne odnosi da neće nikako vjerovati, neće nikako biti musliman. Nije ovo znači uvjet, ali jeste za pojačavanje imana i tako dalje. Pa neće od vas niko vjerovati sve dotle dok ne bude želio svome bratu ono što želi sebi. Znači, po pitanju šta želiš drugome muslimanu ili muslimanki, dok ne bude na ovome nivou, nećeš imati ni ovaj nivo imana i tako dalje. Ovo isto mutefekun alej, kad se to kaže, odnosi se da ima kod Buhari i kod muslima i to je prvenstveno najbitnije i najvažnije, a onda imaju drugim zbirkama. Evo vidimo, to nam je najbitnije što se tiče učenja islama, da poznajemo dobro ono što se spominje u Kur'anu i ono što ima kod Buhari i kod muslima. A onda i ove ostale zbirke što više, jel, i tako dalje. Dalje, sljedeći rivajet od Ibn Abasa radijallahu anhuma da je kazao. Jednoga dana bijah iza vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, on reče, dječače, naučit ću te neke riječi. Pazi na Allaha, Allah će tebe paziti. Znači, kako se pazi na Allaha, kako se čuva, ono doslovno, Allah ili gospodar, znači da čovjek pazi na propise vjere. Da pazi na svoje obaveze, da ispunjava svoje dužnosti i tako dalje. Znači, da se drži toga, a onda to je kako mi trebamo da radimo. A kako će onda Allah nas paziti i sačuvati? Znači, dobit ćemo uputu, dobit ćemo ono sve što tražimo, dobit ćemo brojne blagodati, toliko mnogo, a ne možemo ni da nabrojimo. Jel? Pa će nas sačuvati gospodar od kufra i širka, pa će nas sačuvati gospodar od poniženja i kazni na dunjaluku, onda i u kaburu, onda i na sudnjem danu, i onda nema džehennema, nikako nego džennet vječno i za uvijek. E to je jedan dio ovoga. Jel? Dalje, isto tako, kad se kaže pazi znači, ili može se prevesti i pripazi se, isto i tako, i sačuvaj se. A to je ono sve, znači, iz prevoda značenja da se iskoristi više riječi da bi se to moglo približiti značenje što više. Ovdje se spominje doslovno riječ hifz, što znači čuvanje ili ono memorisanje, pa nije u kontekstu memorisanja, ali jeste znači da se sjećamo isto propisa vjere, tako da ima znači iz te perspektive i to značenje mora se uzeti u obzir normalno, da bi čovjek mogao se postupati i čuvati, držati islamski propisa, normalno da mora da nauči, normalno da jedan dio toga mora da hifsira, jel? Pa
Ma i to, jel? Dalje kaže u hadisu, pazi na Allaha, naći ćeš ga na tvojoj strani. Onda za ovog jednog Araviju spominje se da on kaže dosta tajanstven prenoslac hadisa. Ali to znači za rivajet sljedeći, pa čudna neka riječ iskorištena kao tajanstven prenoslac hadisa. To ono najbliže terminologiji znači međhul, da je nepoznat. Jel? Ovo sam morao direktno kao jednu digresiju da spomenem ovdje. Dalje kaže, pazi na Allaha, naćeš ga na svojoj strani. Znači, mi trebamo da budemo na Allahovoj strani, isto spominje se u Kur'anu, poznato kao Hizbullah, Allahova partija ili Allahova strana. A to je znači pridržavanje islamskih propisa. To nije ono rafidijski neki tamo pokret Hizbullah i to, jel? Nije to, jel? Dalje, kada nešto moliš, moli Allaha. Pa ovdje u zagradi prvo. Znači, najbolje je uvijek sve tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala, a može se i od ljudi tražiti pomoć pod onim islamskim uvjetima, jel? Da je ta osoba prisutna tu, da te razumije, da te čuje, da te shvata i da može da ti da to što tražiš. Ja. Dalje, i kada tražiš kakvu pomoć, traži je od Allaha, pa ovaj prevodi prvo od Allaha. Jel? Nije ni to problem. Jeli? Ali ovaj dodaje to kao pravi razliku ili šta se od koga prvo traži. Ali dozvoljeno je da čovjek, znači, pošto se ne spominje prvi ovdje u nekim situacijama, da ono ako se topi da kaže čovjek u pomoć, jel, ono maše tamo nekome. Iako svakako i prije toga je sjetio se, na primjer, molio Allaha da ga spasi, ali kad neko ne ide, jel, ne mora svaki put da drži neki referat, nego da vikne, jel, u pomoć i tako dalje. Dalje, kaže, i znaj da se stvorenja sakupe da bi ti kakvu korist pružila, pružit će ti samo ono što ti je Allah već propisao. I da se sakupe da bi ti kakvu štetu nanijeli, mogu ti samo nanijeti štetu koju ti je Allah već propisao. Pera su dignuta, stranice su osušene, to jeste kaderom je to određeno. Jel? Ta pera i te stranice, drugo je sad što za meleki zapisuju naša djela i to je nešto drugo. Jel? Mada i to potpada pod Allahov kader određenja. I to je već određeno da će se i to desiti. I ta naša djela i da ćemo mi to izvršiti, da će melek i to zapisati. Jel? Iako se nešto još uvijek zapisuje. Sada, direktno u ovome momentu, zapisuju se naša djela i djela drugih ljudi, ali znači ovo iz konteksta, ono od praiskona, od početka, znači, kad je Allah stvorio pero i naredio da zapiše sve što se desi, to potpada pod ovo, iako ima i dan danas nekoga pisanja, ali to je samo, znači, ispunjavanje onoga što je već kadrom određeno, koga interesuje da sazna više o kadru, a trebalo bi svakog muslimana i muslimanku, pošto je to od osnova islamskog vjerovanja, već imaju, znači, ciklusi predavanja ovdje na ovome kanalu i na drugim nekim mjestima i imaju knjige o tome, pa krenite sa izučavanjem i toga, pošto je to vrlo bitno da se ispravno shvati. Na osnovu toga ima dosta sekti i novotarija i tako dalje kod ljudi. Pa, stiče ova pera, to su doslovno pera, ne neke peruške, nego ono sa čim se zapisuje. Ima i to. Onda, ovdje ima sa dodatkom u jednoj i drugoj zbirci, ali to je nešto samo što se tiče lanca prenoslaca, tako da nije bitno da se to ponovo spominje ovdje. Ovaj rivajet je ocjenjen kao Hasan. Ovo znači ima i kod imama Ahmeda između ostalog zabilježeno. I ovo je jedan od vrlo bitnih hadisa uopšte, jel? Odabrani u brojnim hadijskim zbirkama, kao što znamo, jel? Dava mnoga objašnjenja na brojna naša pitanja, samo to treba shvatiti i razumjeti. Dalje,
Sljedeći rivajt od Enesa radijallahu anhu kada veli neki čovjek reče Allahu poslaniče hoću li prvo osvezati devu pa se onda osloniti na Allaha ili ću je pustiti da se to jeste ili ću je pustiti pa se osloniti na Allaha. On reče prvo je sveži pa se onda osloni na Allaha. Znači prvo je naš rad onaj maksimalni pa onda tek imamo se pravo nadati i tako dalje. Onda od Amra prenosi se da je Jahja rekao što se tiče ovih ko što ocjenju imam Tirmizi to bilježi kod sebe kaže da je hadis munker. Znači druga riječ za ono da je daif, jel, da se ne prihvata. Onda da je Enesov još garib od terminologije imama Tirmizi da je to sa nekom slabošću. Samo što znači nekad garib ne mora značiti samo slab, nego može biti da ono samo jedan ravija ga prenosi on u jednoj generaciji. Ali, što se tiče ovoga, opet učenjaci kažu da je ovo Hasan, a ovo još bilježi i Ebu Naim, ili Ebu Nuaim, bolje rečeno, u Hilije. I ovome govori Ibn Hibban isto. I da za ovo ima dosta rivajeta kao ševahida ima, jel? Bileži još ovo i hakim, jel? Svakako ovo ispravno što se tiče značenja u svakom slučaju, jel? Ovaj rivajet. Tako da nije u nekim situacijama pogrešno prvo urad, pa onda tražiti dovom nešto od Allah subhanahu wa ta'ala, jel? Prvo znači veži devu, pa onda tražiti gospodara da je sačuva i onda oslanjanje, jel? Prvo mi moramo svoj maksimum da odradimo. I ovo ima isto u Kur'anu na brojnim mjestima, nego problem je što ljudi ono ne mogu da shvate, ne razumiju, ne izučavaju toliko Kur'an, pa oni odmah traže riječ oslonac. Ono, kao tražim, ako nema oslonca, nije to, jel? Ili gdje to ima da ja moram da maksimalno odradim od sebe? Pa evo, primjer ima, što se tiče Merijeme, gdje se spominje u Kur'anu, da je naređeno bilo da protrese drvo. Znači, ko je ikad došao do palme i vidio, ne da jedan čovjek, nego uopšte toliko je to tvrdo drvo i stablo, da nije uopšte bitno će li jedan čovjek ili 10 ili 50 gura i tresi koliko hoćeš, nećeš nikad datule protresi, nego se mora čovjek popet gore. Jel? Pa ali njoj je naređeno, iako je tek rodila, koliko može ima tada žena snage da samo malo nešto jedva stavi ruku na drvo, ali opet to je dovoljno bilo jer ona uradi maksimum od sebe i desit će se taj keramet, past će po njoj svježe hurme, svježe datule i tako dalje. To je znači primjeri iz tih događaja što mnogo više informacija daju nego što ljudi samo misle. Pa dobro, eto, rodila je, pa eto, protresi, pa eto, palo, ali dobro, ko trese i u kakvom vidu i formi to dolazi, jel? I tako dalje. Prema tome, mnogo ima više poruka u Kur'an nego što ljudi misle onoga. A ja sam kada je pročitao pre ovo značenje, to je tako, ali da, ali kad bi ti počeo postaviti pitanja po pitanju nekih riječi i po pitanju nekih rečenica iz samo jednog dijela ajeta, vidio bi da tu ima desetine i desetine pitanja i odgovora mogu se postaviti i naći direktno. Jel? Tu je pred nama samo što pitanje koliko ćemo mi to dokučiti, razumjeti i shvatiti. Jel? A onda nema bez čestoga čitanja i učenja, vraćanja na to i razmišljanja jako mnogo, a onda pomaže ovo vrijeme u kome se mi nalazimo. Znači više od 1400. godina islamski učenjaci su pisali, komentarisali, govorili o ovome. Nisam sigurno ja prvi, niti si ti tamo neki brat i neka sestra da ti je na pamet palo prvo nešto, kao eto da vidimo šta ima to. I prije su ljudi nas to znači, i razmišljali i postavljali pitanje i tražili odgovor jel, iz Kur'ana i Sunata za to. Znači što se tiče ovoga ocjenio je kao Hasan. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Havra koji je kazao, pitao sam Hasana ibn Aliju, to jeste Hasana sin Alinoga, kaže šta si upamtio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači pita unuka Muhameda sallallahu alejhi ve sellem šta si od njega upamtio, on reče od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sam upamtio sljedeće, kloni se onoga što ti je sumnjivo, a drži se onoga što ti nije sumnjivo. U istinu iskrenost donosi smiraj, a laž uznemirenost. Stiče ovoga rivajta ocjenjen je kao sahih, kao znači vjerodostojan. Stiče ovoga rivajta od malo prije, znači tu se nalaze neke ravije, znači
I zato se spominje da je Munker ovo, zato što ima u senedu znači, prenoslaca koji priliko prenošenja protivreče drugim pouzdanim prenoslacima hadisa. Pa i to učenjaci rješavaju, neki kažu kada u nekom momentu i situaciji to može biti Hasan, kada ne može što tiče ocjene i tako dalje. Onda ima razlike kako ovi neki muhadisi ocjenjuju hadis, kako to rade ovi učenjaci u sulu fika i kako rade ovi neki drugi fakisi. Jel? Znači nisu im isti temelji. Normalno da je najbolje od muhadisa se uzeti, oni su najveći nivo znači, islamskog učenjaka, što može da postoji, pošto oni sve to na pamet znaju jel, i bave se detaljno tim, čak i tim skrivenim mahanama i u tekstu i u lancu prenoslaca, što je daleko znači, od onoga sa čim se bave ovi fakisi jel, i tako dalje. Pogotovo oni iz prvih generacija koji nisu imali pred sobom sve hadise, niti su bili hafizi hadisa, kao što su ovi muhadisi i bili u stvari to. Jel. Dalje, u svakom slučaju značenje je ispravno, jel? Se tiče da se čovjek mora znači, pobrinuti da sveže, da odradi ono što je do njega, pa onda da se osloni na Allah subhanahu wa ta'ala, mora se maksimum taj dati, jel? Onda, što se tiče ovoga rivajta, rekli smo da je ocijenjen kao sahih. Tako ga drže ovdje, jel? Onda ima isto uz ovo i poduže kazivanje, što ga bilježi ima Mahmed od istoga ravija, da je ovaj Ebu Habra rekao Hasanu, čega se sjećaš od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On reče, sjećam se kad sam uzeo jednu hurmu iz gomile hurmi od zakata i stavio je u usta, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je izvadi iz usta i vrati na gomilu. Vidjevši to, neki čovjek reče, Allahov poslanče, zašto ga spriječi da pojede hurmu? On reče, mi, to jeste ja i moja porodica, to jeste Ehlul Bejt, ne jedemo od zekata. Potom reče, kloni se onoga što ti je sumnjivo, a okreni se onome što ti nije sumnjivo. U istinu iskrenost donosi smiraj, a laž uznemirenost. Znači onaj koji vas za istinu govori, neće, ne plaši se da će biti uhvaćen u laži, a ona što laže vas da je uznemiren, da ga ne bi neko provalio i tako dalje. Pa to je ono najuže, najznačenje jeli, i najmanji i najkraći komentar za ovo. A ovaj događaj je potvrđen, znači, što se tiče inače, propisa, jel, to je posebnost porodice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Ehlul Bejta, jel, što se tiče uzimanja jel, od zekata, to oni ne mogu, imali su ono da mogu, to jeste žene Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imali su pravo od petine, jel, za izdržavanje i do godinu dana unaprijed, o tome smo već govorili, spominjali, jel, rivajete, to isto sve vjerodostojno, jel. Onda, ovo još bilježi Ibn Hibban i Ahmed i Nesai i Hakim također. Tako da ovaj događaj poznat. I vidimo da se sjećao Hasan, znači onoga što je slušao od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji je znači rođen posle hidžre i tako dalje, ali znamo i za to vjenčanje i za tu svadbu, znači između Alije i Fatime i znamo za unučad Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, o tome sam prije opširnije govorio. Dalje, sljedeći rivajet, kako kažu ovi islamski učenjaci, neće biti vjerodostojan. A to je od Džabira, prenešeno da je rekao, u prisustvu vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, neki su spomenuli jednog čovjeka, istaknuši njegov ibadet i marljivost, i drugoga istaknuši njegovu bogobojaznost, pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bogobojaznosti nije ništa ravno. Znači, ovo je po značenju tačno. Znamo da se po tome ljudi cijene, po tome su jedni bolji od drugih, kako se spominjeno u Kur'anu, jel? Najplemenitiji, najbolji od vas su oni koji su najbogobojazniji, jel? Prema tome, to je Kur'anom potvrđeno. E sad što je lanac prenoslaca daif, to se mora isto uzeti u obzir i tako dalje. Onda, za ovo imamo još jedan sličan rivajet. U našoj zbirci se isto to spominje čak i prije ovoga, gdje se spominje slično prethodnome hadisu. Tako da ima i to. Da se vratim odmah i napomenem, znači ovaj rivajet jeste ocjenjen kao daif i uvijek je to objašnjeno zašto i kako. Jel, ima jedan ovdje Muhammed ibn Abdirahman koji je nedovoljno poznat prenosilac hadisa, to je obično znači u terminologiji spomenuto kao međhul, znači ne zna se o njemu dovoljno da se normalno ne može uzimati. Jel? Onda što se tiče ocjene za ovo, znači baš radi ovoga je to
slabo što je ovaj nedovoljno poznat, jel? Od nepoznati ljudi ne uzima se vjera, jel? E sad postavlja se pitanje koliko treba neko da pozne nekoga učenjaka i da čita njegove knjige, jel? To je sad nešto drugo, jel? Ovo je drugo za prenošenje hadisa, zato što ovi ljudi kad pišu knjige, kad drže predavanje dersove, ne moraš ti mene znači lično saznat. Jer ja ti kažem, ovo je 72. stranica 6. toma Tirmizijine zbirke hadisa. Znači nije sad da ja to nešto pričam od sebe, da nema tu na papiru nešto, jel? Nije da se ne zna. A onda ako me ne znaš ti, pa nije da ja sad ne postojim čovjek, da se ne zna, da nema slike, da... I tako dalje. Znači to isto treba u tome kontekstu uzeti, jel? Ove najbitnije ličnosti ljude, znači ilmu riđal, to je već spomenuto i pojašnjeno, mi smo samo znači prenosioci ono, i to ovo je završeno zapisivanje, ovo znači skoro 1200 godina završeno zapisivanje, prema tome mi samo to prenosimo jednom i drugom kontekstu. Rigorozno se to ne mora provjeravati, treba znati sve koje i tako dalje, ali to se može naučiti i kroz dersove, kroz priču, pogotovo kad ljudi kažu ko sam ja, na primjer, koji sam ja musliman, ja sam musliman, znači suni, zato što su svi muslimani sunije, svi slijede sunet Muhameda s.a.v., to je obavezno Kur'anom kao što znamo. Svi smo mi muslimani, znači ubjeđenju, znači isto ono eferi koji slijedimo, znači direktno, znači Kur'an i sunet, nikakve novotarije, ali to sve odbacujemo. Onda smo svi mi muslimani, muslimanke selefije, zato što se to spominje tako ono u Kur'anu, a i u hadisu Muhameda s.a.v., ima više značenja za glagol i riječ selef, ali znači šta znači, to je već objašnjeno i ko su selefu salih, vidjeli smo evo iz sahih hadisa prve tri generacije, pa njihovo shvatanje, razumijevanje, njihov konsenzus i tako dalje. Pa je to, pa odbacivamo znači sektaštvo i odbacivamo mezhebaštvo, pošto smo mi u fiku znači na ijtihadu, jel? Uzimamo znači u obzir sve ajete i hadisa, a ne ono nešto što su malo znali neki ljudi prije 1000 i više godina, pa nešto kaže ovaj ovako, ovaj onako, to je ono tako nekako ta priča, jel? Je tanka i slaba, jel? Pa što se tiče takalida toga, to je pogrešno prevedeno slijepo slijedjenje. Nije to slijepo slijedjenje, nego da se potpuno, da se sve slijedi, da se sve uzima direktno iz Kur'ana i Suneta. A ostalo je li koliko ko pogodi, koliko ko bude ispravan i tačan ili tako dalje. Znači mi ni sami sebe ne slijedimo. Jel? Šta bi to značilo? Znači ako saznamo u međuvremenu da je neki rivajt na kojem smo bazirali mišljenje pogrešan, odnosno da nije vjerodostojan, onda normalno da se moramo promijeniti. Jel? Mi ni sami sebe ne možemo slijepo slijediti, ni tu uopšte postoji to slijepo slijedjenje, nego ima ono potpuno ubjeđenje, vjerovanje da je istina ono što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa se to sve uzima i slijedi. Nije da mi zažmirimo oči sad, ne da mi ne pokušamo da to razumijemo, da shvatimo. Baš nam je naređeno Kur'anom da čitamo, da učimo, da razumijemo, da shvatimo, da se borimo, da dokučimo i da shvatimo to, jel to su sve poznati ajeti, jel ponavlja se često puta to, da ljudi shvate, da razumiju, da vide, da gledaju, da putuju po svijetu, pa da primijete neke stvari, tako dalje. To bi bilo znači ukratko to, jel tačno je da je bogobojaznost ta glavna stvar, a da bi uopšte čovjek to trebao, a i mogao ispoljiti, mora da ima kod sebe iman, islamsko vjerovanje, mora da je jeli, jednobožac, jednoboškinja, znači da su na tevhidu, islamskom monoteizmu i tako dalje. A onda bogobojaznost je da se uradi znači ono što je naređeno, prvo vađivi pa onda i što više na fila, a u isto vrijeme da čovjek ostavlja pogotovo ono, one grijehe što izvode iz vjere, velike grijehe što izvode iz vjere, kao što su kufr, širki, to i onda da ostavlja i što više i velikih grijeha i malih grijeha i tako dalje. Znači to je taj stepen bogobojaznosti da uradi čovjek sve što mu je naređeno, još da doda na file i onda da ostavi sve što mu je zabranjeno haram, ono što izvodi iz vjere, ono što ne izvodi, ali je veliki grijeh i onda je tako raste u stepenima, tako mu je i veći iman i ima i više bogobojaznosti kod sebe i tako dalje. Onda isto ima ono što je poznato kao izreka narodna, je bolje spriječiti nego liječiti. I to se poklapa s islamskim učenjem, znači što se tiče i hrane i pića, ako ima neki emulgator, a ne znaš porijeklo, čak i ako počitaš pa ono nije jasno, je li, pošto može biti i halal i haram porijekla, onda propis islama se ostavi. Je li. Ako čovjek ne zna ili nešto halal, mora da se ostavi, da prođe to, da se prođe toga, je li. Ako ne zna. Taman to bilo halal, ako nisi siguran da je dozvoljeno, da ne smiješ uzeti to, ili tako dalje. Znači neke ove narodne izreke su ušle kod ljudi i smatruju se hadisima, što nije tako, treba se toga paziti, jel? A isto tako nešto ljudi nazivaju tim, jel? Kao narodnim izrekama, u stvari nisu. To
To su nekad i hadisi, bili smo i to. Pa ovaj odlučio da ovu riječ prevede, znači da ništa nije ravno bogobojaznosti, ali ovdje se ne spominje znači ta riječ takva o kojoj se govori, to je ta glavna riječ za bogobojaznost, nego je spomenuta druga riječ, znači rija. Rija je spomenuta znači riječ, što ima malo i drugo značenje, jel? A to se isto znači mora uzeti u obzir. Jer ovo može da znači ono je li kao pobožnost u nekome kontekstu, ali ima i neka druga značenja, je li? To je ono što imaju u turskom kao dijalekt. Zašto je to bitno? Pa nije toliko bitno, jel, što se tiče toga, ali eto, brojne ove arapske riječi su došle ono preko tih Turaka ili takozvanih Turaka, jel. Pa, ova bi riječ mogla još biti kao pobožnost, jel. Ne ono samo kao bogobojaznost, nego u kontekstu i pobožnosti. Pa možda treće je tako spomenuti, ali eto, to bogobojaznost i pobožnost u nekim kontekstima može biti kao sinonimi prevedeno i kod nas, jel? Ali navikli smo riječ na takova da ide kao bogobojaznost, a ovo znači rija, da ide kao znači pobožnost više, jel? To bi možda više odgovaralo u ovome kontekstu, jel? Dalje, sljedeći rivajt je od Ebu Sejda, El-Hudrija radijallahu anhu, da je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude jeo halal hranu, postupao u skladu sa sunnetom i od čijeg zla budu sigurni ljudi, ući će u džennet. Čuvši to, neki čovjek reče: Allahov poslaniče, takvih danas među ljudima ima dosta. On reče: bit će ih i u pokoljenjima nakon mene. Što se tiče ovoga rivajta, će neka garib, što bi značilo jedna vrsta slabosti ovdje. Jer ovdje ima jedan Ebu Bišr u rivajetu koji se navodi i on je nedovoljno poznat prenosilac hadisa, što bi značilo da je ovaj rivajet slab onda, a tu se nalazi još jedan čovjek koji također je iskren, ali je o njemu rečeno da ponekad je znao proturiječiti drugima, znači pogrešno bi prenio. Tako da, bazirano na ovome i što kaže sam Imam Tirmizi, ovo bi bilo znači kao slab lanac prenosilaca. Iako evo neki govore da je to kao Hasan, pa onda možda imaju to mišljenje zbog toga što se nešto slično bilježi i kod Hakima, pa da je to kao Sahih i da se slaže s njim Zehebi, ali eto da je to slabo kod Ahmeda i da imaju neke izreke kao ljudi, jeli, kod Munzirija, za ovo ne kao direktno znači hadis i tako dalje. Onda da je nepoznat ovaj Ravija, smatra tako Ibn Hadžar i tako dalje. To što smo već rekli. Ali, da je obavezno jest halal, u to nema nikakve sumnje. Da je haram jest bilo šta drugo, to je tačno. Jel? Da je obavezno postupati sa sunnetom. Da se ne može biti musliman odbijajući hadis, jel? Uopšte. A i površno odbijajući takav je kafir čovjeka i ne može se biti musliman nikako bez slijedeća suneta. I to je naređeno Kur'anom, jel, da se pokoramo i Allahu i da se pokoramo i njegovom poslaniku. Jel. Ko ne jede halal, znači jede haram, a onaj čije mese je odraslo na haramu, taj je najpreči vatri, imamo i to u hadisima. Onda od osobina vjernika i vjernice je da su ljudi sigurni, znači od njihovoga zla i rukama i jezik, sigurni njihov jezika i to je tačno. Jel. Isto, znači ovdje se spominje da će ući u dženet, ima, znači u vjerodostojnim rivajetima garancija da ako čovjek, znači, sačuva svoj jezik i spolni organ, bio ili muško ili žensko, da će tako i ući u dženet, znači normalno ko inače musliman.
i prije toga mora i sačuvati prije toga i svoje srce, znači da nema kufra i širka u srcu, nego da srčanim ibadetima ispoljava isto jednoću stvoritelja, to jeste islamski monoteizam, odnosno teuhid, znači da su ljudi i srcima svojim na jednobožstvu ili jednobožju. To bi bila naša riječ, recimo, za teuhid, jer isto kao se kaže za neke nevjernike, za mušike, da su višebožci ili mnogobožci, sigurno se za vjernika i vjernicu može i da su jednobožci ili jednobožkinje. Jel? Pa u vrijeme ashaba takih je bilo dosta, ko što ovaj kaže, ali bit će ih i kasnije, po ome opet ispravnije reći slabom rivajetu, ali evo neki kažu da je to Hasan, da možda ima i neke potvrde još za ovo, ali evo nema nikakvih problema, znači što se ovoga tiče. Da se potvrdi, evo, iskomentarisao sam, naveo sam, znači dokaze iz Kur'ana ili suneta za ovo, pa eto, podsjetio sam vas na ovo svakako, jel? Onda ima slično hadisu Kabisa, ima sljedeći rivajet za ovo, jel? Dalje onda još jedan rivajet od Sehla ibn Muaza el-Džuhani, on od svoga oca, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko bude dijelio ima Allaha, a uskraćivao u ima Allaha, to jeste to davanje ili to dijeljanje, ko bude volio ima Allaha i prezirao ima Allaha, i ko bude udavao u ima Allaha, pa ovaj kaže ne udate, pa ne mora svaki put tako biti. Može biti da nekome treba pomoć da se oženi opet, jel? Kaže, taj upotpunio svoj iman. Ovo je kao Munkerul Hasan, što znači nije vjerodostojno. Drugim riječima, iz terminologije imama Tirmizi, jel? Ovo bilježi još i Ahmed i Tirmizi, kaže, vele da je Munker, znači nije vjerodostojno. Hakim bilježi i kaže da je vjerodostojan u sened. Ako misli na isti sened, onda neće biti tako, Allah najbolje zna, jel? Nego možda nekim drugim senedom on ima potvrdu, pošto se ovdje ne spominje, jel tako? Ali tačno je, znači, ispravnije da bi ovo bio slab lanac prenosilaca, iako vi neki smatraju ovo da može proći kao hasan, znači kao dobar. Ali, opet što se tiče dijeljenja i davanja ima Allaha, to je tačno da je to dobro djelo, da to treba raditi, da je bolja ruka gornja od one donje, to jeste bolje davati nego prihvatati ili sadaku. I tačno da se treba davati i uskraćivati u ima Allaha, to je tačno, pogotovo što čovjek na samo treba da bude, znači da li iskreno to dava, iako je halal i na pravo mjesto, ali da li to dava, jel, da hoće da učini dobro djelo ima Allaha, ili to da kažu ljudi kako je dobročinitelj, pa se treba paziti, ili ko tako radi, može u džehennemu da završi, jel, ima paganski, ima munafički nijet, imamo posebno hadise o takvim ljudima, jel, što su radili dobra djela, i u pravo mjesto i u pravo vrijeme, ali nisu ima Allaha, pa u džehennem bačeni kao onaj muđahid, kao onaj učenjak i kao onaj dobročinitelj. Isto tako što se tiče ljubavi i mržnje u ima Allaha, to je potvrđeno, znači to su poznata čitava poglavlja, znači knjiga brojnih su napisane, bazirana normalno na Kur'anu i Sunnetu, što se toga tiče. U to nema nikakve sumnje, jel? Pa je tačno da je ljubav i mržnja u ima Allaha, i tačno je da treba pomagati ljudi, ali nažalost zaborave mnoge žene, i to zaborave na svoje neke prijateljice, na svoje neke jaranice, svoje neke frendice, uda se ona i zaboravi na ovu jadnicu tamo, jel? U nekom kontekstu jadnica, jel? Zaboravi da njoj pomogne, tako neki se isto ožene muškarci, pa zaborave na svoje prijatelje, na svoje jaranice, da njima pomognu, da, i njima treba to, došlo si ti do neke blagodati, pa daj drugom nekom čovjeku, ali to je toliko mržnja, to o tome bi mogli i trebali možda držati cikluse predavanja o bolestima tih. Čak ono mrzi svome bratu rođenom ili svojoj sestri, polusestri, ona ne želi dobro, jel? Vidimo ovdje iz hadisa da neće čovjek iskreno vjerovati, neće imati potpun iman dok ne bude želio svome bratu u vjeri, znači po vjeri samim tim i sestri, jel? Dok znači, ne želi njima što i sebi, jel? A ovi ne samo da ne žele, nego mrze, neće da pomognu. Pretvaraju se da ne znaju i tako dalje. To su katastrofe, jel?
Pa se ovdje spominje na kraju da se time upotpunjuje iman, jel? Iako je ispravnije da je znači, slab ovo lanc prenoslaca, ali nije tekst problematičan. Znači, pomagati muslimani, muslimanke, ima se za to velika nagrada, pogotovo ima nagrada iz iste vrste, jel? Znamo to, jel? Ali očito da ovi neće to čine, onda i zavist se nađe kod njih, pa navlači još na sebe grijehe i tako dalje. To su opasni tipovi, opasna bolest, jednostavno. Mi možemo sebe pokušati promijeniti na bolje, ali nemoj se nadati, misli da ćeš neke druge ljude nešto promijeniti, da ćeš sad ti uspjeti tu nešto, kao nije uopšte do informacija, ni do govora, ljudi neće da prihvate istinu i to. Ali eto, muslimani su, ali nisu dobri muslimani, pa šta ćeš odmaknuti se, ne družiš se. Mislim da je treba više govoriti o samoći i problematici i poteškoći držanja pravoga puta. O tom imamo ajet i hadise, to je tačno, sasvim se može to razumjeti. Ali, nažalost, ovi naši učenjaci, veliki vrhunski, koji su prolazili kroz te poteškoće, oni možda nisu to toliko teško doživljavali, pošto su oni mogli da se bore i sa samoćom i sa izdajom ovih prijatelja i tako dalje, pošto su bili jačega imana, jel? Ali nismo mi, znači, na nivou ni rada, nismo mi na onome na čemu je bio Buharija ili Ibn Tejmije i tako dalje, pa ne možemo mi, ali to nećemo biti niskušani, pošto nismo mi na njihovome nivou ni imana, ni se mi žrtvujemo za vjeru koju su oni žrtvovali, pa onda nećemo biti na takvim iskušenjima, ali oni su ili govorili ili imaju poglavlje, ali nisu ni stigli, pisali su neke druge knjige. Sad da napišu neku kapitalnu, znači, zbirku gdje spominju ajeti i hadise, ono su sabrali, znači, onda tomovi knjiga, ili o samoći, recimo, kroz šta prolazi jedan običan čovjek, pod navodnim znacima, onaj koji nije vrhunski učenjak, jeli, pa kakve poteškoće i probleme ima neki musliman koji radi razi nekih faktora je sam, jeli. Ili ta neka sestra imaju neku samoću, udaljenost od ljudi i tako dalje. Ima onda neki tu i psihički problemi donekle, a ima ono gdje nije to uopšte. Nije nikakav, nimalo nije psihički problem, ali jednostavno silom prilika tako. Neće ljudi da popuste u vjeri, neće da zajedno krenu sa sektašima, s novotarima, jeli? I onda dolaze problemi, jeli? Mora se desiti taj dio, jeli, iskušenja, mora doći to, zato što su sad veći u vjerovanju, bogobojazni i pobožni, onda normalno bude jači udarac, jel, jače je veće iskušenje, to je nuždom, to znamo iz brojnih hadisa. Pa, iako ovaj rivajet prvenstveno znači daif, iako neki kažu da je hasan, po značenju nije problematičan, znači. Ja sam se ovdje dotaknuo brojnih, znači, u ovome kraćem komentaru, brojnih, znači, pitanja i tako dalje, pa ne mogu sad sve stići. Na ovome maltene svemu treba držati cikluse predavanja, znači kako voljeti u ime Allaha, kako prezirati u ime Allaha i do koga nivoa i razne vrste ljubavi. Jel? Znamo da se i neki nevjernici i nevjernice mogu mrziti, imamo primjere za to iz Kur'ana i Sunneta. Onda koliko ćeš mrziti nekog nevjernika? Jel? Onda kad osjećaš mrzu prema nekome vjerniku ili vjernici, koliko imaš pravo na to? Koliko vremenski imaš pravo da ih prezireš, da ih izbjegavaš i radi čega, jel, i tako dalje. To su sve brojna pitanja koja se nalažu i o tome je alhamdulillah bilo govora. Jel. Samo sad, na ovome dersu, na ovome predavanju, normalno ne mogu se toga svega dotaknuti. Ako sam o nečemu pričao 10 sati, znači ne može se manje vremena iskoristiti. Ne mogu u 10 minuta to reći, nikako. Znači i 10 sati je malo. Pa Muhammed s.a.v. je sigurno pomagao, znači kao što imamo u brojnim primjerima, da znači uda neudato i da oženi neoženjenoga, to se spominje u brojnim hadisima, a i u Kur'anu se spominje, ima znači preporuka za to, jel, ko može da i to pomogne ljudima, jel, spominje se i da se žene ljudi, da se da takvima pomoć, znači ovaj čitav, znači ovaj hadis je i Kur'anom potvrđen, a i da ne govorimo još i drugim hadisima, ili da kažemo, da govorimo, da kažemo, jer nekad kad se kaže da se ne govori, ne misli se da se ne kaže baš to, nego baš ima ono i suprotno značenje, treba se reći, jel? Ili toliko toga ima da ne moramo sad ni ponavljati jer je to već rečeno ili potvrđeno, znači to kad se udubimo i u naš jezik. Jel?
neki se znači od nas susreću znači sa istraživanjem jezika čisto prvi put kada uče vjeru, pa uče nešto i arapski jezik i tako da je onda ta neka objašnjenja i tumačenja, jel, mada i na našem jeziku ima dosta toga, jel, nego nisu ljudi učili pa ono primjećuju kao prvi put to da ima u arapskom jeziku, ali nije to tako, nije arapski jezik sam po sebi da je jedini jezik da da se može znači istraživati dubinski ono što se kaže, nego ima i kod nas jako mnogo, ima dosta toga i kod nas, jel, samo ono obično nije to zaživilo u narodu, jel? A nije ni čudo, znači opet to je neka specijalnost, a specijalista nema nešto puno, jel? Ni u čemu i u tome jest. Znači i ta problematika, a jednostavno mora tako da bude, jel? Specijalista je malo, jer ne mogu svi biti. Zahtjeva puno odricanja i vremena izučavanja, znači jednoga samo određenog dijela informacija što se tiče svega, jel? Pa i vjere, a i tako i neki drugi nauka koje nisu direktno islamske, ali nisu ne islamske, nego ono vezuju se za dunjalu, pa koliko ko stigne, jel? Dalje, to bi bilo to što se tiče ovoga, znači, rivajeta, onda ima sljedeći rivajt ovdje iz već jednog drugog poglavlja, to je opis dženeta. Pa ja sam već držao ciklus predavanja s ovoga tiče, jel, gdje sam spominjao brojne hadise, jel, gdje se opisuje dženet također i džehennem, jel. Pa onda imamo i dosta ajeta koji o tome govore. Pa ovdje, kako je kod nas prvi rivajt spomenut od Ebu Sejda radijallahu anhu, onog vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je kazao: u dženetu postoji drvo ispod čijeg bi hlada konjanik putovao 100 godina i ne bi ga prešao. To je, veli on, prostrana hladovina. Znači, to je ogromno drvo koje je potvrđeno brojnim drugim hadijskim zbirkama, znači kod Buhari i kod Muslima. Onda ima mišljenje Ibn Džezija da je to drvo Tuba, Ibn Hajar tvrdi da ima zato kao potvrda, jel? Onome što bilježi Ahmed i Taberan, Ibn Hibban, Allah najbolje zna, jel? Onda stiče ovoga rivajeta, on nije u drugoj verziji Tirmizine zbirke, ova koja je malo opširnija od ove naše, nažalost bolje bilo da je ta prevedena, jer ovdje vidimo da fali nešto. Znači nije na istom mjestu, znači redoslijed je promijenjen malo. Ali ovaj rivajt jeste ocjenjen kao sahih, već smo rekli i zašto, i zato što se spominje u drugim brojnim hadijskim zbirkama. Onda sljedeći rivajt je od Ebu Hurera, radijallahu anhu, onog vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao: u dženetu postoji drvo ispod čijeg bi hlada konjanik putovao 100 godina. Stiče ovoga rivajeta, ocjenjen je kao sahih. Također vidimo da je slično od teksta kao ovaj. A onda još jedan ima rivajet od Ebu Hurajra, da je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: stablo svakoga drveta u dženetu je od zlata. Tiče ovoga rivajta, ocijenjen je kao hasen, ovo bilježi još i Ebu Jala. Onda neki komentari koji se spominju ovdje. Zašto ovo neće biti vjerodostojno? Znači da ima od zlata nije problem, ali da svako stablo bazirano na ovome rivajtu ne može biti vjerodostojno. Iako su ovi neki rekli da je hasan, neće to biti da je tako, iako recimo Ibn Hibban smatra da je tako, ali tako neće biti. Zašto neće tako biti? Zato što se u rivajtu spominje jedan ovdje koji je Zijad po imenu,
iako je iskren, ali je prilikom prenošenja bio sklon griješenju. Pa ajde, sad ne mora, recimo, da je taj put pogriješio, ali haj sad ti znaj to. A onda još jedan ima u rivajetu Hasan koji je isto iskren prenosilac, ali sklon previdima. Pazi ovo sad, dvojica skloni previdima, jel? Zamisli da su oba dvojica previdili nešto, ili da je bar jedan od njih. Pa onda, nešto što bilježi Ebu Nuaim od Ebu Hurera, da je Muhammed sasvim rekao, u dženetu postoji drvo čije je stablo zlata, a grane od topaza i bisera. Kad vjetar puhne, ono zatreperi i zazveči takvim glasom, kakav slušaoci, do tada nisu nikad čuli. Ovo isto navode ovdje u komentarima, ali bez lanca prenosilaca, ili nije bitan ni toliko u ovome kontestu lanac, nego da su bar rekli ocjenu. I ko je ocijenio? Onda nešto što bilježi Ibn Abi Dunja od Ibn Abasa, i ovdje kažu da je sa dobrim senedom, da je rekao stabla palmi u dženetu su od zelenih smaragda, granje od crvenoga zlata. Znači, koga interesuje što se tiče ovih, jeli, nekih dragih kamenja, kako se kod nas naziva, da čovjek to pročita, jeli. Ja sam govorio o vrijednosti, šta čini, recimo, neki biser da je vrijedan i tako dalje. Osim ono što je malo ima, a recimo potražnja velika, nego ima ono inače šta nešto čini boljim, kao neki ili plod s drveta, ili neki ovaj šumski, ili neki ovaj vodeni, ili iz rijeke, ili morski, i tako dalje. A onda što se tiče crvenoga zlata, govorio sam i o zlatu, znači zašto je nešto vrijednije, što se tiče ono koliko karata ima čistoća, a ima nekad i kad je zaprljano, drugim riječima, pod navodnim znacima zaprljano ili pomiješano s drugim, ali opet da mu pojačava to vrijednost, ja. To crveno zlato. Pa kaže, njihovo će lišće biti odjeća stanovnika dženeta, njihova odjeća i nakit, dok će njihovi plodovi biti poput vrčeva i kofi, koji će biti bijeli od mlijeka, slađi od meda, a nježnije od putara, i u sebi neće imati košpica. Ovo kažu da je vjerodostojno, sad ko ovo će, on je vjerodostojno, malo najbolje zna, ali sigurno se jedan dobar dio iz ovoga rivajeta može, znači, potvrditi, jer imamo za to ajete i druge hadise za koje sigurno znamo da su vjerodostojni. Ali eto, to su takvi neki govori. Ovdje kaže sa senedom od Ibn Abasa, znači ne spominje se da je to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali u ovome kontekstu neki smatraju i tako bi trebalo uzeti da je to hadis, jer ne može neki ashab da govori o gajbu samo onako, nije to pitanje džihada, nije to pitanje njegovog mišljenja, nego znači moralo bi da je to direktno uzeto, znači izgovora Muhameda sallallahu alejhi ve sellem drugim riječima. Ali ovaj gore rivajet ne može biti vjerodostojan, znači da je svako stablo drveta u dženetu zlata, to ne može biti vjerodostojan zato što ima ravija ovdje koji griješe prilikom prenošenja, a onda i sam imam Tirmizi kaže da je to garib Hasan, što ukazuje na to. Jel? Onda, jer se ne može spojiti. Znači, spominje se riječ šeđere za drvo, jel? E sad, ako bi iskoristila recimo neka druga riječ bila, što se tiče da se odnosi na drvo, pa moglo bi se to onda shvatiti tako, recimo, ali on, ovo je znači slabo i lancem prenoslaca, tako da. A onda ovako se prenosi, znači, od Ibn Abasa, da to je voće, ili ono, kako kaže, da imamo samo imena, jel? Ne znamo mi kako je to voće, imamo ime, recimo ono kad se spominje da liči nešto na šipak, znači, jel, veličinu toga ne znamo, i ukus i tako dalje, i moguće ovo kao što se spominje da nema, znači, košpica, nema špica, pošto je to bolje, jel, na dunjaluku isto ukusno fino voće, ali špica, košpica se mora baciti, jel. Ali opet je na dunjaluku potrebno zato što se ona, ta košpica može opet pojesti, sušiti, onda nekad koristi se da se zasadi ponovo, jel, normalno. Samo u dženetu to drukčije, znači, zažali čovjek pa dobija, onda i plod sam, ono, po sebi odmah nikne, stalno ga ima, ne nestaje, jel. Mada će neki htjeti da zasade i posade, pa imamo i te rivajete, hoće onaj jedan da posadi, pa posadi sjeme, pa ono nikne odmah, jel? Voli ono da vidi, da gleda, da raste, jel? Voli i taj proces čak, taj čovjek, jel? Nije ono samo da želi onaj završni produkt, nego voli da se divi i tome, i tome Allahom stvaranju, tako dalje. Pa nije to možda nešto nužno što će se zaključiti iz toga rivajeta, ali očito da ovaj voli to, ovaj, on kaže, ja volim to sad. Pitaće se neko, što voliš, uzmi odmah plod, ali. Znači, može da čovjek ima neku ljubav i za to, jel? Jel, recimo, na dunjaluku bio, pa je strepio, strahovao je od toga, ono, i kad je sijao, i kad je sadio, pa hoće li biti suša, hoće li hladnoća to pobit, hoće li doći do grada, hoće li biti neka poplava, zemljotres, klizište, neko,
vatra neka ono, pa strahuje, jeli sad kad je već u dženetu, onda može da uživa, da gleda kako to raste ili kako to niče. Neki će to traži, znamo to iz hadisa. Onda sljedeći rivajt, a ovdje imamo jedan, znači, od Ebu Sejda odmah na početku. Ali ja ga ne vidim ovdje kod nas u prevodu značenja. Ima taj jedan rivajt koji je spomenut. Čak na završetku prošloga predavanja, prošloga mislim, isto je predavanje, ali prošloga ovoga dijela, jel? Knjige, pa znam da nekad dođe do obrnutoga redoslijeda i tako dalje, ali ovdje se postavlja pitanje što nema toga ovdje. Gledam ovdje u prevodu značenja kod nas, pa je li to otpalo iz prevoda ili nikako ga i nema, ili zašto je otpalo, znači kad čovjek počne da postavlja sve pitanja, nalažu se nužno, ali evo ne možemo dati odgovor. Ne možemo znati kako i zašto je ovaj mislio tako i tako. Tražimo ovdje taj rivajti. Evo odmah, ne mogu da ga nađem. Zato... Morat ću, znači, da ga pročitam ovdje, da ga prevedem koliko toliko i tek ga vama nalazim kasnije, već posle desetak hadisa na drugom mjestu ga vama nalazim, znači onda da ga dva put spomenem, jel, šta ću, bolje i to. Tako da ovdje nije otpalo, ali u nekim situacijama vidjeli smo da ne spominje nikako rivajt. Ovdje nije, ali se već nalazi, znači posle 5-6 lista, jel, posle 15-20 hadisa, na primjer, ili u ovome slučaju tako desetak, 15, znači, pa pošto se ovoj drugoj zbirci spominje, ja ću ga odmah onda ovdje spomenuti, a opet ću ga redno spomenuti kad dođem do ovoga, jel, iz naše ove verzije prevoda. Pa to je to od Ebu Sejda radijallahu anhu, on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao. Morat ću ga, znači, sad odmah spomenuti, jer možda će neko čitati iz ove druge verzije. Kaže, lica prve grupe koja će ući u dženet na sudnjem danu sijaće poput mjeseca u uštapu, znači kad je ono pun mjesec. Kad je, znači, u Lejletul Bedr, u noći punog mjeseca. Imamo, znači, i mjesto gdje se odigrala bitka na Bedru, mjesto ima, a onda da se to desilo dok je bila, jeli, ta noć. Pa ne mora doslovno bukvalno da bude ta noć, nego približno nešto. Jer ako se spominje da je 17. noći Ramazanske bilo, znači pola bi bilo ono recimo 14. ili 15. noć. Jel? Pošto svaki mjesec lunarni ovaj ima 29 ili 30 dana. Nema nikad 31, nema nikad 28. Onda drugi dio rivajeta kaže, lica druge grupe sijaće poput najblistavije zvijezde na nebu. Svaki će muškarac imati po dvije žene. Na svakoj ženi će biti po 70 haljina kroz koje će se vidjeti koštana moždina njene noge. I ovo je, znači, ocjenjeno kao sahih. Znači, to sam rekao. Pa najbolja ova prva skupina. I što se tiče, znači, sijanja ili blistanja, to je, znači, iz naše perspektive. Iz naše perspektive, jer, znači, normalno da više sija i blješte zvijezde, to jesu sunca, samo što su udaljene od nas, jer ovo je, znači, iz naše perspektive, isto kad se kaže izlazak ili zalazak sunca. Faktički on ne postoji, ali kad mi gledamo iz naše perspektive, jel, prema horizontu, kad gledaš, sunce izlazi i zalazi i tako dalje, mada u stvari ne postoji faktički to. Ako pogledaš naše sunce s neke druge perspektive, jel, nema ga, ono, ne zalazi, ne izlazi, jel, ali to je ta metafora koja se koristi, to treba razumjeti svat na vrijeme. Jel? Ja sam ovom je i prije opširnije govorio, mislim da ne moram sada ponovo da ponavljam, mogu dopustiti sebi, znači da idem dalje. E to je to što sam odmah ovdje morao da napomene, zato što ispreturano je nekako, znači, od zbirke do zbirke, to jest od verzije do verzije ovoga Sunena imama Tirmizije. Pa sljedeće što treba da se spomene, to je hadis od Ebu Hurajre. A
a iz drugoga dijela ovdje u opisu dženeta i njegovih blagodati. Pa ovaj podživaj koji nije ocijenjen kao vjerodostojan ostavljam znači za sljedeći put. Uz napomenu da smo vidjeli da imam Tirmizi kaže da na primjer sened ovoga hadisa nije čvrst, on tako kaže, nije čvrst, a ne kaže daif, recimo on ne koristi tu riječ, nije to u njegovoj terminologiji, a odnosi se na jednu te istu stvar, znači. I on kaže hada hadisun lejse isnaduhu bidhalikel kawi, znači nije jak, tako on koristi terminološki, ne spominje riječ, znači daif. وليس هو عندي بمتصل i ne držim ga, nema ga kod sebe, znači spojenog, to jeste spojenog lancema ili lance prenosilaca, što znači imam Tirmizi, normalno on to zna, ima on razlog zašto to zapisuje, tako isto imam Muslim, kad zapisujem ovo kao zato što su učenjaci složili da je vjerodostojno, da je tako, ja ga ne držim vjerodostojnim, pa i to treba znat, treba i to razumjeti, to predznanje je vrlo bitno, jel? Kad oni to kažu. Onda isto spominje da ima ovaj rivajet na drugi sened, na drugi lanac prenosilaca, pa kaže وَقَدْ رُوِيَ هَذَا الْحَدِيثُ بِإِسْنَادٍ آخَرْ عَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ. Znači da hadis je prenesen drugim senedom od Ebu Hurajra. Pa to ćemo spomenuti znači sljedeći put. I navesti zašto je to slabo, normalno učenjaci su rekli, nema tu ništa tako nekako, to je sve do detalj ispravno i tačno spomenuto. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.